Na danas održanoj redovnoj sjednici općinskog vijeća Dobo Istok koju je karakterisao vrlo efikasan rad i potpuno suglas je jer su sve predložene tačke dnevnog reda usvojene bez rasprave jednoglasno. Dnevni red današnje sjednice je proširen odlukom o trogodišnjem planu rada općine Dobo Istok za period 2023. 2025. godina i odlukom o ispitivanju za zadovoljstva građana radom općinske uprave i općinskog vijeća skoro bez rasprave jednoglasno su usvojene ove odluke kao i odluka o učešću u akciji rekonstrukcije šehidskog mezarija u Brijesnici Velikoj, odluka o sprovođenju redovnog godišnjeg anketiranja građana, odluka o visini prosječne konačne cijene metra kvadratnog izgrađenog objekta u 2023. godini. U izvještajno informativnom dijelu sjednice jednoglasno su prihvaćene izvještaj o radu zajedničkog pravobranilaštva općina Čelić i Dobo Istok, izvještaj o rješavanju upravnih stvari u upravnom postupku u općini Dobo Istok, izvještaj o radu Komisije za utvrđivanje prometne vrijednosti, nepokretnosti i prava i informacija o stanju sigurnosti na području općine. Svi razmatrani izvještaj i informacije odnose se na 2022. godinu godinu. Prihvaćena je informacija o pripremnim aktivnostima za proljetnu sjetvu ove godine i prijedlog formata izvještaja o radu javnih preduzeća i ustanova kojima je osnivač općina Doboj Istok.